Pozdrav svima, Supreme Nexus ovde. Kao što su mogli od vas možda primetili ili ste dobili tu opciju, na starim Windowsima, je li Windows 7 i 8 Yen, ajde dobro 8 Yen možda nije starija verzija, ali sad se pojavljaju desetka i dobili su tu opciju, je li, da pređu na Windows 10. E sad ću ja pokušati da vam objasnim, je li, sve što je bitno trenutno za Windows 10, zašto vam to nudi, da li treba da prihvatite, kada prihvatite i šta će nam, je li, Windows 10 doneti kao nova generacija operativnog sistema od, je li, Microsofta. Prva stvar je li, koja se kod mnogih pojavila jeste ovaj prozorčić gdje kažu pređite na Windows 10, dobijate free upgrade, odmah stisnite ovo ono. Šta ovo znači? Znači Windows 10 je već napravljen, to nije nikakva tajna, oni su i predstavili zvanično šta će on doneti, kakve mogućnosti ima i šta već. I sad nudi je li, vama kao krajnjim korisnicima da odmah je li, pređete na Windows 10 i krenete da ga testirate, da vidite da li je ovo radi, da li je ono. Međutim, da li vi to treba da uradite? Po mom mišljenju, sad vi imate svoje naravno, ali nemojte to da uradite. Zbog čega? Zato što je Windows 10 još u beta verziji. Developeri raznih programa, igrica i ostalih gluposti koji svaki dan koristite, uzimate zdravog za gotovo, verovatno još nisu počeli da razvijaju svoje programe za Windows 10. Zbog čega? Pa zato što ih ne koristi većina ljudi, možda nekih 5-10% ljudi svega ukupno je možda čak i probalo Windows 10, a ne oni koji imaju instalirano na svojim kompjuterima. Pa zbog toga vam nije najpametnije da pređete Windows 10 još uvek. Do kad? Do 28. juna. Pardon, do 28. jula kada je Windows 10 zvanično najavljen da izlazi. Znači oni su rekli Windows 10 zvanično izlazi 28. jula, tad ćete svi moći da ga skinete i uživate. Sad, koja je fora sa Windowsom 10? Jednostavno, Microsoft je skonto da jeli, nemaju svi ljudi pare da kupe Windows. Pogotovo ovdje kod nas, koriste se pirati, čak i u prodavnicama do skoro se kupova jeli, računar sa piratskim Windowsom ili šta već, naravno sad to ne sme. Ali jednostavno samu cenu računara povećava taj operativni sistem i ono dosta ljudi je prelazilo neke alternative, Linux, ne znam, Macovi gluposti, sve što je bilo besplatno, se koristilo da bi se ne bi plaćao Windows. I onda su oni tako gubili dosta novca, piratskih verzija Windowsa na internetu. Ima, treba, bukvalno detetu treba 5 minuta, to skine s interneta. I sad ja ne kažem da su oni tu gubili nešto mnogo, imali su oni zarade, ljudi su kupovali Windows za firme, za sve, ali jednostavno su skontali da im je ovo mnogo bolji potez. Zbog čega? Jednostavno da bi sve ljude skupili na jednom mjestu i da bi naterali sve da koriste njihov jeli sistem. Oni će kasnije kroz neke promocije, kroz reklame, gluposti, saradnje vratiti sav taj novac. Kako? Eto, na primjer, samo je zanimljiva i to informacija da je Microsoft potpisao ugovor sa Riotom i sklopili su jeli neku saradnju, tako da će na Windows 10, da li odmah čim izađe ili kasnije, bit će nuđeno kao opcija kad odete tamo na Microsoft Games ili šta već, da skinete League of Legends ili će možda dolaziti i za sistemom. Da li će dolaziti sa sistemom, mislim da je to jako loša opcija, pošto će većina ljudi jeli, smatrati to nepotrebnim, te će da briše, ljutit će se, ali ćete vjerojatno dobiti kao opciju da skinete League of Legends za Windows 10. Tako da ovo je provereno, Riot je to objavio isto pre nekih par meseci. Tako da je to ta sarada je sklopljena i oni sad sarađuju, jeli, Microsoft i Riot. A sad šta vam sam Windows 10 donosi i šta ovde, jeli, ima? Prvo, iako sam rekao da nije najpametnije da pređete na Windows 10, ima jedna stvar koju možete da uradite, a to je da rezervišete svoju besplatnu kopiju Windowsa 10. Zašto je ona besplatna i koliko će biti besplatna? Znači, bilo da imate originalni Windows, bilo da ste kupili, dobili onu studentsku verziju ili jednostavno skinuli ste piratsku verziju, krekovali ste, Microsoft nudi Windows svima besplatno. Znači, prvi godinu dana od izlaska sistema svi će moći da preuzmu ovo totalno besplatno. Znači, uzmete, skinete, instalirate, radi vam normalno, kasnije vi imate tu kopiju, možete da instalirate i brišete koliko puta hoćete. Znači, sjeva vam se nešto sistem, ne radi vam dobro, obrišete i dobijete onu što se kaže svežu instalaciju sistema, tako da nema da brinete. E sad, godinu dana bi to trebalo da traje. Da li će to stvarno tako trajati, ja ne znam, oni najavljuju da će godinu dana nakon izlaska, znači do 28. jula 2016. godine, svima biti dostupan Windows 10 potpuno besplatno. Šta ovo znači? Znači da bi računali, pogotovo laptopovi, na primjer, trebali dosta pojeftiniti. Zbog čega? Zato što ne moraju da se instaliraju s operativnim sistemom, već oni samo skinu tu besplatnu verziju Windows 10, instaliraju na laptop i on bude 50 do 100 evra jeftiniji, što je jako dobro, jeli, za ove radnje kod nas, a i za vas kod kuće, jeli, imate besplatan sistem. Prvo ću reći kako možete da provjerite da li uopšte da imate Windows. Ako imate ovaj prozorčić,
Super, ako nemate, ja ću vam ostaviti web sajt gde sve ovo isto ovako možete da proverite, oficijalni sajt Microsofta. Znači, prvo, da li će Windows 10 raditi na vašem računaru? To se vratno većina vas pita, pošto jeli, ljudi u Srbiji imaju generalno jako krš kompove, sad ne svi naravno. I jeli, pokrenete ovu aplikacijicu, malo koja je provera, znači klikite da check your PC i on vam tu proveri, kaže Windows 10 will work on this PC. Znači da će vam ovom računaru Windows 10 raditi sasvim normalno, ovdje vam... ako imate konektova neke štampače, gluposti, da će oni raditi, pošto uglavnom je poznato da, na primjer, kad izašla Windows servica, starije verzije štampača, one baš stare preko 10 godina, nisu radile na Windows 7, kao i neki volani, kontroler i tako te gluposti, pa vam ovdje ona automatski skenira i pokazuje da li će ti uređaji koje vi sad imate povezane sa vašom, na primjer, Windows 7, raditi na 10, što je jako glup, možete odmah da vidite, ako slučajno ne bi radilo, da probate da se snajstite ili da znate da je vreme da nabavljate novi uređaj, ali su neke aplikacije koje bi trebale biti obrisane pre instaliranja samog sistema, tako da to vam je to. E sad imate opciju jeli, da rezervišete Windows. Gde će tu, možete se vidjeti, samo ovdje ima... Ja ću cancelovati moju rezervaciju i dobit ćete, znači imat ćete opciju da kliknete Reserve a Free Upgrade, znači kliknite na to dugme i pojavim se ovaj prozor. Šta ovo znači? Znači kad izađe Windows 10 28. jula, vi ćete na vaš email koji kucate ovdje, dobiti besplatnu kompiju vašu, jeli. Znači, rezervišete sad Windows, ne morate ga sad uzeti, ali možda ga rezervišete i onda izađe Windows 28. jula, vi na e-mail dobijete. Čestitamo, Windows 10 je izašao, dobili ste vašu besplatnu kopiju, evo vam link, možete ga preuzeti ovdje. Vi klikite na link, skinete, instalirate, pokrenete, instalirate vaše aplikacije, sve gluposti koje koristite i koristite Windows 10 normalno, besplatno. Potpuno jeli bez ikakvih restrikcija, neće vam isteći ni ovo nikakav trial, nikakve gluposti, znači rezervišete preko ove aplikacije ili na web sajtu i to je to. Znači koliko e-mailova imate, toliko možete uzeti besplatnih kopija Windowsa. Sad na primjer, ovo je dobro, eto, dokažem neku radnju koja prodaje, pa ne znam, stavit će na 10 laptopova, pa svakom po jedan Windows, instalira fino, potpuno besplatno i onda proda to, poslije ne mora da plaćaju cenu operativnog sistema, što je jako cool. E sad što se tiče stvari koje Windows jeli donosi, znači bukvalno će biti Windows 7 upgradeovan. Odustali su od onog dizajna od Windows 8 sa onim glupavim startovima preko celog ekrana i što je već vraćen je ovaj normalni start, što je vjerojatno glavna stvar za 90% korisnika Windowsa, navikli su na to, to svi vole i to je jako jeli prihvaćen dizajn. Šta je još jako dobra stvar, jeste, ne znam da li su prikazali ovdje, ali napravili su multi desktop varijante. Da se vidi ovdje, vidite kako je isprehidano ovo, uglavnom moći da koristite više pozadine odjednom. Šta to znači? Znači da ćete moći da imate, na primjer, radnu pozadinu, pozadinu za zabavu, pozadinu za klince, ne znam, koriste laptop sa vašim detetom i ono ima instalirano nekih milion igrica, ima na pozadini 15 ikonica, vi napravite dve pozadine i imat ćete, jeli, pored starta dugme, promenite, jeli, desktop. Promenite i onda kad on sedi za kompjuter, vi stavite njemu njegov desktop, on dođe, sedne, sve njegove ikonice tu, sve njegove igrice, vi hoćete da radite, ne morate gasiti kompjuter ili se izlogovati kao što ste pre morali da menjate onaj profil, već samo zamenite desktop, aha, tu su vaši, ne znam, failovi sa posla, PowerPoint prezentacija koju niste završili, šta već, tako da ćete moći da delite desktop između sebe, na primjer, ovo mi je za posao, ovo mi je za zabavu, ovo kad gledam film, i između ukućana, ovo je moj, ovo je tvoj, ovo. Tako da je to jako fina stvar i vidio sam dosta lepo radi, svi ljudi su zadovoljni koji su probali. Također Windows je najavio dosta novih, da kažem, dodataka za novi sistem. Prva i osnovna stvar jeste da je Microsoft Windows Explorer, Internet Explorer, pardon, onaj browser koji svi sprdaju, zvanično je umro. Znači, Microsoft ne izbacuje više update, za njega ne razvija ga, neće izlaziti nove verzije, već su napravili potpuno novi browser koji se zove Microsoft Edge. On će doći u paketu sa Microsoftom, Microsoft Windows 10 ili ćete dobiti kao opciju da ga skinete. Mislim da su nešto Windows tužili zbog toga što ubacuje svoje browsere, pa neće smeti da ubacuje jeli, automatski Windows, ali ćete dobiti opciju. Kakav će biti taj Edge, naš će listiti kako izgleda, ja stvarno ne znam, možemo da istražimo pa ako vas zanima da probamo, ali mislim da će nastaviti svi standard da koriste Google Chrome ili Firefox koji su danas standard jeli, za browsere. I jedna jako lepa stvar, a to je Microsoft Cortana. Šta je Cortana ako ste igrali nekad Halo, Microsoftova igrica, znate, onu virtualnu inteligenciju, jeli onaj, kao voicemate na telefonu, pa pričate s Cortanom, on vam nalazi failove na internetu i tu glupost, na tu foru, pa ćete moći da pitate Cortanu kako će vreme sutra biti, probudi me sutra u 8, idem na posao, podsjeti me, ne znam, da moram otići u školu po dete i tako neke gluposti, znači bukvalno virtualna inteligencija na vašem računalu. Koliko će Cortana stvarno biti korisna i, da kažem, koliko ćete moći da iskoristite,
Pa ne znam, stvarno, ja imam ove voice mate, gluposti na telefonu, iskreno nisam oduševljen. Jedino kad tražite nešto brzo, odlično je ovako za search, da ne morate kucati, ruk se vam zauzete, pa jeli kažete. Još jedna ovako loša stvar, ovo dolazi samo na engleskom. Na srpskom teško da će bilo ko to uraditi, ili na hrvatskom, bosanskom, koji već jezik govorite. Tako da, jeli, morate perfektno govoriti engleski da bi mogli kvalitetno, jeli, da koriste Cortana, plus kog će te stvarno opcije biti u mogućnosti da koriste kvalitetno, to nam ostaje da vidimo, ali svakako lepo zvuči to. Tako da, eto, bit će ta Cortana i bit će razne aplikacije da povežete vas desktop računar sa laptopom, sa mobilnim, da šerujete fajlove, bit će isto oni kao Windowsov cloud, ubačen, kako se to zove, OneDrive ili OneNote, tako nešto. Pa ćete moći da delite fajlove, slike isto s jednog računara na drugi, preko interneta, sve brzo, lako, jednostavno, znači žele da skupe sve vaše uređaje na jedan sistem i da koristite Windows na svemu. Još nekih informacija za Windows ima, oni su najavili par nekih tako manji stvari izmjene, ali mislim da stvarno to nije bitno da ne bi dužili previše sad. I kažem vam, Windows zvanično izlazi 28. jula, možete svoju jeli kopiju preuzeti sad. Da li preko Windows 7 i Windows 8 ove aplikacije koje vam se pojavljaju već na sistemu, ili ako koriste neki stari Windows ili možda uopšte ne koriste Windows, možete da ga preuzmete na sajtu koji ću vam ostaviti ispod videa. Još jedno, besplatno je potpuno, svi mogu da koristi, imali Windows, ne imali, želi da probate, slobodno možete na 100 računara. Revolucija, jeli, Windows je ponudio sve svoje za džabe i misli da treba da iskoristimo, pogotovo ljudi ovdje koji su do sad stalno koristili piratske sisteme, jeli, krekovi, ovo, ono, zezali se, sad će nam život biti malo lakši i manje će nas udarati po džepu. Ja stvarno ne znam da li će vam firme moći da koriste Windows 10, vjerojatno hoće, mislim da je to isto dobar potez, pa će i sami troškovi, jeli, držanja neke firme koja ima računare i operativni sistem, jeli Windows, bit će i malo lakše da žive. Tako da, jako lepe vesti iz Microsofta, Windows 10 će biti standard. Ja iskreno već vidim, i šta je još jako bitna informacija, jeste da su najavili da će Windows 10 biti posljednja verzija Windowsa. Znači, ovo ne znači da će Windows umreti posle par godine, već jednostavno da više neće praviti nove verzije Windowsa, već kad jednom uzmete Windows 10, oni će samo da upgrade u ovu verziju. Pa ako izađe, na primjer, Windows 11, ono će vam se samo updateovati, dobit ćete te nove stvari, neće više praviti nove sisteme. Tako da jednom kad uzmete Windows 10, imate ga za ceo život i stalno će biti potpuno besplatan, osim ako se stvarno nešto ne promeni, ali ne bi trebalo. Tako da je Windows, to jest Microsoft, odlučio da pomogne ali svim ljudima koji su do sad koristili sistem i da im omogući sve jednostavno. Windows 10, posljednja verzija Windowsa, jako lepe stvari sam čuo i nema razloga jeli da svi ne pređemo kad Windows izađe, ali do tada jeli da sačekamo da završi, da se razviju malo softveri za desetku pre nego što pređemo. To je to, ako imate bilo kakvih pitanja o Windowsu 10 ili vam trebaju neke informacije, nešto, nema problema, pišite u komentarima video. Ako ste novi, subscribeujte se na kanal, pratite me na streamu, YouTubeu, Twitteru, Facebooku, Instagramu, Supreme Nexus. Hvala vam puno i vidimo se u nekom sljedećem klipu. Pozdrav! We'll be right back.